Evanđelja po Jovanu i Mateju. Hvala tebe, Gospodi, hvala tebe. Pazimo, reče Gospod Judejima koji mu dođoše. Ja idem i tražit ćete me i pomrećete u grehu svome. Kud ja idem, vi ne možete doći. Tada rekoše Judeji da se neće sam ubiti, jer govori: kud ja idem, vi ne možete doći. I reče im: vi ste od ozdo, ja sam od ozgo. Vi ste od ovoga sveta, ja nisam od ovoga sveta. Zato vam i rekao da ćete pomreti u gresima svojim. Jer ako ne poverujete da ja jesam, pomrećete u gresima svojim. Tada mu govoraku: ko si ti? I reče im Isus: početak, što vam i kaže. Mnogo imam o vama govoriti i suditi, ali onaj koji me posla istinit je, i ja govorim u svetu ono što čuh od njega. I ne razumeše da im govori za oca. A Isus im reče: kad podignete Sina čovečjega, onda ćete doznati da ja jesam i da ništa sam od sebe ne činim, nego kako me nauči Otac moj, onako i govorim. I onaj koji me posla sa mnom je. Ne ostavi Otac mene sama, jer ja svakda činim što je njemu ugodno. Kad on ovo govoraše, mnogi poverovaše u njega. Reče Gospod priču ovu: Carstvo nebesko će biti kao 10 devojaka koje uzeše svetiljke svoje i iziđoše u sretanje ženiku, a 5 njih beaku mudre i 5 lude, jer lude uzevši svetiljke svoje ne uzeše sa sobom ulja, a mudre uzeše ulje u posudama sa svetiljkama svojim. A budući da ženik odocni, zadremaše sve i pospaše, a u ponoći stade vika: evo ženik dolazi, izlazite mu u sretanje. Tada ustadoše sve devojke one i ukrasiše svetiljke svoje, a lude rekoše mudrima: dajte nam od ulja vašega, jer se naše svetiljke gase. A mudre odgovoriše govoreći: da ne bi nedostalo i nama i vama, bolje idite prodavcima i kupite sebi. A kad one otidoše da kupe, dođe ženik i spremne uđoše s njim na svadbu i zatvoriše se vrata. A posle dođoše i one druge devojke govoreći: Gospodaru, Gospodaru, otvori nam. A on odgovarajući reče im: zaista vam kažem, ne poznajem vas. Bdite dakle, jer ne znate dana ni časa u koji će Sin čoveči. Hvala tebe, Gospodi,
braćo i sestre, svaki od nas, to mislim, svaki od nas ljudi, mada je siromašnog ili bogatog porekla, ma skog da je dela ove kugle zemaljske, ma u kakvoj tradiciji, ma kako da je vaspitavan i odrastao, od samog svog rođenja započinje jednu veliku bitku. Bitku koja nije kao ove bitke koje svaki dan gledamo u vidu ratova ljudi jedni protiv drugih, gde snaga i novac dobijaju. Naime, svaki od nas od samog svog rođenja započinje borbu protiv smrti. Zaista, svi narodi, sve kulture, sve civilizacije, sva ljudska dostignuća usmerena su upravo na to da izvojevaju pobedu protiv smrti. I sav stari svet, sva njegova filozofija, sve je to bilo usmereno da pobedi smrt, no nemavši sile sam od sebe, on je, što je veću civilizaciju dostigao, što je u svom naraštu imao blistavije umove, sve je više padao u dubinu očajanja. Postojala su sećanja na prvobitnu krasotu u raju i ona su ostala sačuvana kroz deliće legendi svih naroda. Ali smrt je sve gutala, sve proždirala i sav stari svet je sve više padao u očajanje. Jedan od prvih sačuvanih spisa Epo Gilgameš upravo govori o tome, o želji čoveka za besmrtnošću i nemogućnosti da je dostigne. Pa i sva stara Grčka, pa i sam izabrani narod, svi su oni nakon smrti bili svesni da silaze u ad, da svo zadovoljstvo koje mogu dobiti, mogu da dobiju jedino u ovome životu. I zato je stari svet bio tako surov, a živjelo se od čekanja i iščekivanja, jer Duh Sveti je preko proroka davao obećanja da će doći iskupitelj, spasitelj, da tama koja guta sve, da će biti pobeđena. I od tih sećanja živeo je stari svet. I ne samo izraelski, već i mnogi drugi narodi. I onda javio se on, on koga su predskazivali i obećavali da će doći, javio se i razagnao tamu smrti, darovao večni život, večnu pobedu, večnu radost, večnu zajednicu sa njim, rodu ljudskom u grehu ogrezlom, darovao da budu ponovo deca Božja.
I oni koji mu beku najbliži ne poznaše ga i odbaciše, a mnogi drugi primiše ga. I od tada, dakle, smrt nije onakva strahota. Od tada nam je otvorena večnost, otvoren život. I mi znamo zašto živimo i čemu stremimo. Međutim, kako rekao smo, ne primiše ga svi. I mnogi, kako Gospod ovde i reče, pomreše i još uvek umiru u gresima svojim. Jer kuda on krenu, oni ne mogoše doći. A upravo ono što je i svetlonosnog anđela survalo s neba, ono ni ljudima nije dalo da postanu pričasnici Božje blagodati, da svoja srca ispune radošću zbog dolaska Božjeg u svet, zbog očišćenja i prosvjetljenja, spasenja. Upravo ta gordost koja jeste početak svih grehova, jer je ona upravo uzrok gubitka blagodati Božje. Upravo ona jeste najveća prepreka i nama, krštenim narodima, koji smo poverovali i obukli se u silu Božju. Ona koja nas od te sile obnažuje, jeste uzrok svih naših nevolja i problema. I od gordosti svi se ostali gresi rađaju. Onda Gospod i dopušta da padnemo duboko, ne bi li poznali svoju nemoć i smirili se, i ne bi se u nama ponovo zapalila ona iskra vere koja dolazi od smirenja, ne bi li smo ponovo pripali njegovim nogama i zavapili da nas spase. Zavapili poput Petra koji je tonuo, ali pružio ruku Gospodu i koji ga je iz te nevolje izvukao. Dakle, i u ovoj priči o 10 devojaka vidimo da 5 beku mudre, 5 lude. Jer upravo kako sveti oci tumače, ova ludost zapravo beše gordost i nemilosrđe. Jer upravo celomudrenost jeste veliki dar i velika vrlina, ali sama ona bez smirenja i bez milosrđa nije dovoljna da spase. Upravo i postoji ta opasnost da se čovjek pogordi svojom vrlinom, a onda je već sasvim daleko od Boga. I onda opet smrt dobija vlast, i onda se opet rađa mnoštvo strahova, izniče mnoštvo problema, i onda je opet čovek izgubljen u vihoru ovoga sveta. I upravo pred susretanjem sa licem smrti, ili naše lične, ili nekog sa kime smo bili duboko vezani, upravo se pokazuje kolika je naša vera i koliko je u nama blagodati Božje. Upravo kad stanemo licem u lice sa najvećim neprijateljem našim, kada nas Gospod postavi
da hrabro podnesemo, jer zaista s blagodaću Božjom u nama jači smo od sviju smrti, sviju grehova, od svih demona. Upravo u tim sučeljavanjima mi poznajemo koliko u nama ima te blagodati Božje i dobijamo priliku da se smirimo, da poznamo koliko smo slabi, koliko je u nama još straha pred tim nepoznatim, pred tim od koga je sav stari svet drhtao, pred kim drhti sada sav svet izvan crkve Božje. A jedino su svetitelji bili ti koji su mogli smelo da stanu pred lice smrti. Kako rekoše i sveti oci, svetitelj to je najveći pobednik, jer pod njegovim nogama sav svet leži mrtav. Svetitelji koji su izvojovali tu najveću pobedu, koji su pregazili preko praga smrti i prešli u večni život, oni su i nama snažni pomoćnici, najpre svojim svedočanstvom da je Bog živ i da je tu sa nama u crkvi Božjoj, a zatim i svojim molitvama pred prestolom Božjim za nas koji još uvek, premda grcamo u grehcima, kao što je Petar grcao u onoj vodi, ali ipak vapimo i dalje Gospodu da nas spase, da nas urazumi, da nam da da stanemo na čvrsto tlo zapovesti Gospodnjih, da nas ukrepi smirenjem, ljubavlju, da nas nauči da razumemo jedni druge, da nas nauči da se radujemo jedni drugima, da nas nauči šta je to živeti u zajednici, crkvi Božjoj, živeti u radosti, živeti u ljubavi, poznati silu Božju, poznati moć Božju i ljubav Božju. I onda, kada zajedno krenemo sa Bogom kao glavom našom u zajednici, crkvi, onda će se svi problemi jedan po jedan rešavati, odnosno iščezavaće, jer imajući Boga kao najveću svetlost, sva tama nestaje i naše srce se ukrepljuje i smelo kreće putem koji je Bog odredio, uzevši svoj krst, a s Bogom koji će taj krst poneti za nas, taj put biće radostan i lak. Neka bi Gospod dao molitvama svih svetih njegovih koji taj put prođoše, koji se za nas Gospodu mole, da i nas uvede tamo, makar kroz mnoštvo iskušenja, makar kroz oganj očišćujući, te da ne bismo ušli u onaj oganj večni koji je pripremljen đavolu i anđelima njegovim. Amin. Bože, daj.